Sjajnu ekipu modričkih odbojkaša od 1993. do 2000. godine uglavnom su učinili igrači sa područja Modriče. Većina njih okupila se kako bi proslavili 30. godišnjicu formiranja ekipe i početak nastupa u prvom odbojkaškom prvenstvu Republike Srpske. U periodu od 1993. do 2000. godine odigrali su 6 takmičarskih sezona, u kojima je odbojkaški klub Modriča osvojio 4 titule prvaka Republike Srpske i 4 puta su bili osvajači Kupa Republike Srpske. U sezonama kada nisu osvajane titule, odbojkaši Modriče su uglavnom bili na drugim pozicijama u prvenstvu i kupu takmičenju. Kapiten ove ekipe bio je Davor Ćajić, a treneri Radivoje Milošević i Đorđe Milošević. Tad u to doba, dok smo osvajali te rezultate, nismo toliko bili ni svjesni tih rezultata naših. Mislili smo da je to rezervisano za nas, jesmo mi trenirali sve, ali u to nekako, u to vrijeme posle ovoga našeg tragičnog rata, imali smo jako dobru ekipu i uz pomoć naravno naših trenera, braće Miloševića, koji su to, mislim, evo, bez njih mislim da mi danas ne bi bili ovdje, da se okupimo ovako, oni su to sve nekako bili pokretači svega. Sa današnje tačne gledišta, šta da kažem, je jedan jako lijepi dio života do nas. Emocije su malo pomešane, kako da kažemo. S jedne strane smo jako sretni što smo se ovdje skupili, da ćemo se družiti i vidjeti. Neke igrače nisam vidio, prijatelje, nisam vidio skoro preko 15 godina. A s druge strane smo malo i tužni, jer naime naš dugogodišnji kolega i saigrač Srećko Teofilović je krajem prošle godine u decembru, nakon duže i teške bolesti, preminuo. I ovim putem bi iskoristio ovu priliku i poželio njegove porodici puno snage i hrabrosti da prođu kroz ova teška vremena. Ja uvijek kažem da ovo emotivan sastanak bivših igrača, evo, ovo je sad 30. godina, čini se kako smo krenuli, 93. čini se za Vaskrs da smo krenuli. I u tom, od periodu 93. do 2000. godine osvojili smo sve što osvojiti može. I zato kažem, jeste emotivan i to ova ekipa koja je radila u najtežim uslovima. Znači i ratne uslove i poratne uslove, gdje je bilo najteže raditi, uslovi su bili nikakvi, ali smo bili sretni ako smo imali gdje trenirati i putovati. Ovo je zaista jedna generacija koja je nezasluženo zaboravljena. Niko je ne spominje i ovo je naša inicijativa bila i malo mi je žao što to nije uradio klub, ali eto, priključio se malo i klub pa smo donekle malo to ispravili. Radi se zaista o jednoj sjajnoj generaciji. Tolike titule vidi se ovamo na poleđini, se vidi koje smo sve titule uzeli. Ja sam zaista ponosan. Ako ne, mogu da kažem sigurno, ja igram i ono, bio sam u onoj ekipi koja je bila šampionska ekipa. Ali kad se gleda sad uspjeh ove generacije, mislim da je to tu negdje. Zaista, zaista pravi momci i pravi ljudi postali su. Nakon ne znam koliko godina se vidimo i večeras proslavljamo to. Okupljanju ekipe prisustvovali su i današnji predsjednik odbojkaškog kluba Modriča Novoprom Novak Ilić i načelnik opštine Modriča Jovica Radulović. Ovo je odlična stvar. Da se nakon 30 godina sastane ekipa koja je značajne rezultate ostvarila u periodu 93. 2000. godine. A inače, prije 30 godina je klub u ratu započeo u sklopu novog odbojkaškog saveza Republike Srpske, započeo svoje redovne aktivnosti. Današnja omladina je malo drugačija u odnosu na ove momke koji su sigurno dali sve od sebe da ostvare te rezultate. Zaista je čast mi da sam pozvan na jedan ovakav događaj u njihovoj privatnoj režiji organizacija, dakle susreta generacija koji su u periodu 93. do 2000. višestruki osvajači svih tada mogućih titula Republike Srpske. Ono što mi je posebna čast jeste da su se ovdje evocirale određene uspomene, pa sam otprilike pitao gdje sam ja u tom periodu bio. Bio sam zaista podrška ovim momcima i kao navijači, sjećam se da je ova dvorana bila ispunjena do posljednjeg mjesta kada su se proslavljale te titule i zaista jedno veliko hvala ovoj generaciji momaka koja je uljepšala naše djetinjstvo, obilježila istoriju Modrića, obilježila istoriju sporta i Republike Srpske,
i bivše Jugoslavije, ali i naravno i Bosne i Hercegovine. Ovakvih susreta želim da ih bude što više. Evo, danas su obilježili nekih 30 godina, 30. godišnjicu ovakvog susreta i ono što mogu da kažem da budem ponosan jeste da Modrića nastavlja tim stazama i da je današnji klub, odbojkaški klub Modrića Novoprom u muškoj konkurenciji, dakle, uspio da se za samo godinu dana vrati u Premier ligu i evo, sa vlastitim kadrovima, što je posebno za jednu pohvalu, da opstane u Premier ligi i naravno u narednoj sezoni očekujemo još bolje rezultate. Susret generacije započeo je okupljanjem u prostorijama kluba, nakon čega su prisustvovali parastosu koji je služen za njihovog nekadašnjeg saigrača Srećka Teofilovića. Potom su u dvorani Kulturno-sportskog centra odigrali revijalni set.